Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. Nalazimo se na planti Futog, jedno od imanja u sastavu industrije mesa Matijević, gde je u toku postrana setva kukuruza. I u pitanju je setva pionirovog hibrida P9757, hibrid V grupe Zenja 360, koji će biti iskorišćen za silažu. Danas je 5. jul 2022. godine i ovi vredni ljudi na planti su, uprkos veoma toplom vremenu, krenuli u postranu setvu po planu. Ova parcela je bila zasejana ječmom, ječam je skinut i eto, u toku je sada postrana setva, a upravo je pre koji minut počelo i zalivanje ove parcele, tako da, pošto je u pitanju velika parcela, pretpostavljamo da će u narednih dva dana biti kompletno zalivena. Hibrid koji primenjujemo je Pionirov P9757, praktično na površini od preko 80%, što ukazuje na kvalitet kako ove semenske kuće, tako i njihovih hibrida, i koji su kod nas i zastupljeni upravo u tom nekom procentu, oko 80%. Hibride, ne samo ovaj, nego uopšte i u redovnoj setvi, a naravno i ovaj, biramo zato što su izuzetno dobre energije klijanja, izuzetno dobre dorade semena, kvalitetne. Seme je vrlo ujednačeno, dobro kalibrisano, imamo brzo i ujednačeno nicanje, a nakon toga brzo ukorenjavanje i brz porast. Također, vrlo bitno za hibride od ove kompanije jeste da su oni apsolutno tolerantni na stresne uslove, kao što se dešava sve češće u ovim posljednjim sezonama, da imamo izuzetno sušne uslove, da imamo varijacije temperatura, znači nagla kolebanja. I iz apsolutno svih ovih navedenih razloga mi već duži niz godina sarađujemo, prvenstveno znači sa kompanijom Corteva, odnosno Pionirove hibride nabavljamo od kompanije Corteva ovde kod nas, tako da apsolutno smo zadovoljni i ja smatram da ću nastaviti u tom smeru. Kada pričamo o silaži, Pionirovi hibridi zadovoljavaju sve kriterijume, znači imaju izuzetno kvalitetnu zelenu masu, dobar odnos zelene mase i zrna, odnosno klipa konkretno, što je vrlo bitno za hranjivu vrednost. Jako se dobro pokazalo da je svarljivost i uopšte konverzija, znači kod junadi, izuzetno dobra. Apsolutno da nismo zadovoljni, sigurno ne bi koristili ove hibride. Hibrid P9757 V grupe Zrenja 360 je namenski i po planu izabran upravo za ovu namenu, da je, zato što je hibrid koji ima kratku vegetaciju, a s druge strane je robustan i ispunit će zahteve plante da ima kvalitetan postrani hibrid koji će biti namenski iskorišćen za silažu u oktobru mesecu. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.